U selima Trsteničke opštine Medveđe i Velikoj Drenovi kalemljenje vinove loze predstavlja tradiciju dugu više od 100 godina. Veština se prenosila sa oca na sina, pa se nekada u ovom delu Srbije radilo preko 30 miliona loznih kalema, koji su se najviše izvozili za Rusiju. Od toga su bukvalno živela ova sela, ali danas je drugačije. Porodica Miroslava Kezića iz sela Medveđa i dan danas se bavi kalemarstvom, ali u mnogo manjem obimu nego ranije. Opredelili su se za proizvodnju paprike, ali ni od tradicije kalemljenja nisu u potpunosti odustali. Ja konkretno radim 50.000, ima ljudi što radi preko 100.000, znači većih proizvođača. Pa radimo tu za jednu firmu Ratajac. Kalemi relativno fino idu, prodaju se, ali sad zavisi od godine, od kupaca, nemate sigurno kupca. Cena je mizerna, 30 dinara, 30 centi, ali šta da radimo, eto, naučili smo taj posao i radimo ga i dalje i nadam se da će opstati. Zanimljivo je reći da naš kalem košta 30 euro centi, a na primjer italijanski oko 2 evra. Zato što nemamo tržište, oni su uveli njihove sertifikate, njihovu zaštitu, zaštitili su faktički svoju proizvodnju, razumijete, italijanski kalem je preko 2 eura, a ništa nije kvalitativno našeg, čak šta više i lošeg kvaliteta, ali oni imaju njihove propise čim su svoju proizvodnju zaštitili i to je to. Znači, vezani smo za izvoz, na primjer, u Rusiju, sad dok Hrvati nisu ušli u Evropsku uniju, gore smo izvozili, sad je pitanje kako će to biti. Kalemari tokom čitave godine imaju pune ruke posla, kako kaže naš domaćin, od decembra do decembra. Proizvodnja loznog kalema nije nimalo jednostavna, posao je težak i zahteva velika ulaganja. Faktički vi od decembra spremate podlogu, u martu vi oku kalemljenje, u maju izbacujete podlogu na vani, vadi se tek u novembru, klasiranje isto također u novembru i predaje tek u decembru. Znači, krug se zatvara, opet krećete sa pripremom podloge, dug je proces, ali eto, mi to dobro radimo i u principu kod nas to i uspeva, samo retko gde da to može da se odradi tako kvalitetno kao što je ovaj naš kraj Medveđa, Drenova i tako to, taj deo Srbije. Prva klasa mora da bude ekstra korenov sistem, znači oživljavanje dobro, gore rast mora da bude dobar, i to je to zdravstveno stanje, da bude perfektno, bez bolesti, bez ičega, bez plamenjače i to je to u principu. Kalem kad se vidi sa jakim korenom sistemom i gore stavlom, znači da je to prva klasa kalem. Podloga, pa uglavnom proizvodimo to je kober podlogu u kalemu, mi uglavnom pokazala se kao ekstra za sadnju vinograde, znači sadio se i kod nas svugde u Srbiji smo davali kalem i pokazala se kao dobra, to je uglavnom naša podloga, u stvari podloga je koju mi sami proizvodimo i radimo matičnike tako po 40, tako imaju ljudi po hektare, znate. Sa mada se to je smanjilo, kako je postala tražnja manja za kalem, to su ljudi iskrčili. Ali radi se i dalje, održavamo, tako da sami proizvodimo tu podlogu uglavnom. I dobrog je kvaliteta sigurno i za vinograd je ekstra. Od kalemarstva Kezići neće odustati, ali činjenica je da se od nečega mora živeti, tako da danas na jednom hektaru proizvode papriku, mahom, ajvarušu. Sezona nije dobro počela, rasada je kasnila zbog hladnog vremena, ali Miroslav se nada da će na kraju berba ipak biti dobra. Međutim, kod paprike je interesantno to što ona već nekoliko godina unazad ima, tako reći, istu cenu. Cena se već par godina održava nekih 30 dinara, možda ispod toga, sve zavisi od ponude, ali teško se uklapamo jer sve đubri je poskupilo, o gorivu da ne pričamo. Tako da je teško uklapanje, ali šta da radimo, nemamo šta da radimo, nemamo izbora, znači moramo to da radimo. Tako da na nekim manjim površinama to i nema nekog računa ili interesa, ali šta da radim, ljudi moraju nešto da rade. Znači tako da na nekim površinama ima sigurne zarade. Sad zavisi i od roda koliko ponese, koliko sve, ali u principu cena nije nikakva, realno. Mada i kod nas nema ljudi kupovnu moć, što moramo i mi da shvatimo, znači to je to. Krug je vezan i znači nemate gde. Ovdje je dobro podneblje za tu ajvarušu i daje ekstra kvalitet, stvarno to je kvalitet na nivou i može da ide ladno iz Evropsku uniju, ali nema interesa ili nikoga ne interese da to izvoze, znate. Tako da uglavnom ide za Bosnu, sad verovatno i oni to vuku za Hrvatsku i to je to. Osim dobre zemlje, sunca i vode, paprika zahteva i veštačko đubrivo. Miroslav je bacio 15 kg po aru, a planira još 5, otprilike 2 tone po hektaru. Puštamo i ovo kroz sistem vodotopivo đubrivo, sad zavisi to od mora da biljka da se prati, da se posmatra šta je odgovara u kom trenutku. Ali u principu bez đubriva teško da će da dobar kvalitet. U toj paprici mi smo ti malo i lajci, sad slušamo stručnjake. Uglavnom bakterioza je najveći problem kod ove paprike, tako da koristim uglavnom bakarne, lično ja bakarne preparate, na primjer bakarni kurzet ili tako nešto fungurani, uglavnom na bazi bakra preparate, jer bakterioza je najveći problem kod ove paprike.
Kezići su prošle godine sa 90 ari ubrali 4 vagona paprike i sve su prodali tako reći od kuće jer imaju redovne kupce. Iako imaju otkupljivače koji papriku izvoze za Bosnu, ipak je prema rečima našeg domaćina neorganizovano tržište glavni problem, jer se lako može desiti da se kupci ne pojave. Mi smo imali u selu tu zadrugu ogromnu veliku i to je klasično propalo, isprodavano je sve, ljudi su tu i ljudi mogu ti reći da i nemaju poverenja više u to neko zadrugarstvo. Teško je to organizovati, svi su nepoverljivi, tako da je to... Smatrate li da bi to bila ta organizacija i karika koja nedostaje? Pa slušajte, svi pričaju da je to osnova svega, jer mi smo svi usitnjeni, rekao sam usitnjeni posjedi, da drugačije ne možemo da konkurišemo nikom, ali teško će to kod nas da zaživi. Barem je moje mišljenje, ko zna, vidjet ćemo šta će vreme da donese, ali teško će to biti. Naš domaćin kaže da papriku sadi silom prilika, iako bi on voleo da ponovo živi kalemarstvo u Medveđi i okolini. U tome su veoma dobri i prava je šteta što ta veština polako zamire, smatra Miroslav. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.